Pratite pregled vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da Srbija ostaje vojno neutralna, ali da je NATO potreban kao saveznik da štiti i čuva srpski narod na Kosovu i Metohiji. Vučić je na kritike koje su se pojavile u medijima dolaze i iz dela desne opozicije zbog sporazuma Srbije sa Severnoatlantskom alijansom i različitim olakšicama za NATO, uzvratio da je reč o političkom licemerju onih koji se busaju kao zaštitnici Kosova i Srba na Kosovu, a nisu bili u stanju ni džamije da odbrane. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić danas je povodom 15 godina od napada na autobus Niš ekspresa kod Podujeva u kojem je poginulo 12 Srba, 43 ranjeno, istakao da je nedopustiva činjenica da ovaj zločin nije dobio sudski epilog koji bi žrtvama i njihovim porodicama pružio kakvu takvu utehu. Očekujemo i zahtevamo od međunarodne zajednice i nadležnih organa u pokrajini da se što pre obnovi istraga u ovom i u svim drugim slučajevima napada na Srbe, da se svi nerasvetljeni zločini rasvetle, a njihovi neposredni izvršioci i nalogodavci pravedno kazne, naveo je Đurić. Građani, preduzetnici i pravna lica u obavezi su da prvu ratu poreza na imovinu uplate zaključno sa 17. februarom, potvrđeno je Tanjugu u Upravi javnih prihoda grada Beograda. Prva rata, podsjećanja radi, plaća se akontaciono u visini posljednje četvrte rate iz 2015. godine. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja, a za sve informacije se mogu obratiti nadležnim odjeljenjima, navode u Upravi. I ove godine bilo je smrtnih ishoda zbog gripa, dve osobe su preminule, ali oni su, kaže za RTS direktor Batuta Dragan Ilić, imali i neke druge bolesti, odnosno bili su hronični bolesnici. Ilić upozorava građane da obim posjeta bolnicama smanje u ovom periodu, kao i dužinu boravka kod najdražih. Broj obolelih od gripa se značajno povećava. Od početka evidencije više od 60.000 obolelih imalo je infekcije slične gripu, a 60 ljudi ima virus gripa, rekao je Ilić. Đaci kojima se završava februarski raspust i putuju u škole u Zemun i Beograd prvog školskog dana u sredu 17. februara mogu putovati na pomenutim relacijama uz pokazanu markicu za januar 2016. godine. Od 18. februara moraju imati uredno kupljenu markicu za drugu polovinu februara ove godine. Sinoć se sastao Upravni odbor Mesnog odbora Matice Slovačke u Staroj Pazovi, koji ove godine obeležava 25 godina od obnavljanja. Sa ciljem očuvanja nacionalnog identiteta i kulture Slovaka na ovim prostorima, Matica radi već četvrt veka bez prekida organizujući kulturne programe, ali također i izdavajući brošure o životu, istoriji, kulturi i narodnoj tradiciji. U godini jubileja u pripremi je knjiga o radu MOMS-a u prethodnih 25 godina, koja bi trebalo da izađe najkasnije do kraja marta, najavila je predsjednica Ana Balaš. Sinoć je na sastanku usvojen izveštaj o radu i finansijski izveštaj za prethodnu i usvojen predlog programa za ovu godinu. Proteklog vikenda odigrani su mečevi 16. kola druge Vojvođanske lige u Kuglanju. U Golubincima u velikom derbiju sastali su se kuglaši Jadrana i Slobode iz Velike Moravice. Jadran je bio mnogo bolji i zabeležio ubedljivu pobjedu od 6-2 i preuzeo lidersku poziciju na tabeli. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Krajem dana i tokom noći povećanje oblačnosti. Duvaće jak jugoistočni vetar povremeno i sa olujnim udarima. Minimalna temperatura 8 stepeni, maksimalna dnevna 17 stepeni Celzijusa. Bilo bi to sve za ovaj pregled vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.